Dobar dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Dika Nikšić, a vi pratite OBN Info, vijesti dana u nastavku. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu upali su jutros u zgradu općine Trnovo i još najmanje pet lokacija u Sarajevu, Trnovu i na Vjelašnici. Aktuelni načelnik općine Trnovo, Ibro Berilo, lišen slobode. Politička scena u BiH već sada pulsira predizbornim aktivnostima, iako zvanična kampanja još nije počela. Centralna izborna komisija gotovo svakodnevno izriče visoke kazne političkim subjektima. Zemlje Zapada pozvale svoje državljane da napuste Bliski istok zbog moguće eskalacije sukoba. Američki državni sekretar Antony Blinken poručio kako Washington vjeruje da bi napad Irana na Izrael mogao početi u narednih 24 do 48 sati. Nastavljaju se nemiri širom Velike Britanije koji su eskalirali prošle sedmice tokom vikenda. Zbog ubistva tri djevojčice u plesnoj školi u Southportu na hiljade ljudi je izašlo na ulice. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu upali su jutros u zgradu općine Trnovo i još najmanje pet lokacija u Sarajevu, Trnovu i na Bjelašnici. Akcija se provodila po nalogu tužilaštva kantona Sarajevo, a glavna meta je bio aktualni načelnik općine Trnovo, Ibro Berilo. Osim Berila, pod istragom je i nekoliko biznismena iz Sarajeva koji su bili povezani sa njima, koji su gradili objekte na Bjelašnici. Kako se nezvanično saznaje, Berilo se sumnjiči da je sa općinskim saradnicima mijenjao regulacione planove u korist investitora da bi gradili objekte na Bjelašnici na državnom zemljištu koje je pod privremenom zabranom raspolaganja, a za uzvrat je primao poklone zloupotrebljavajući položaj. Tako je na poklon dobio apartman 25, te ga pokušao prikriti kao svoju imovinu. U sklopu akcije uhapšen je Ibro Berilo, a zajedno sa njim slobode su lišeni i Adis Mula Osmanović, Edina Džigali, Nađa Milišić. Izgleda da politička scena u Bosni i Hercegovini već sada pulsira predizbornim aktivnostima, iako zvanično kampanja još nije počela. Činjenica da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine gotovo svakodnevno izriče visoke kazne političkim subjektima, često zbog aktivnosti na društvenim mrežama, pokazuje koliko je atmosfera užarena. Interesantno je da CIK najčešće kažnjava po prigovorima pojedinaca i nevladinih organizacija, što je izazvalo kritike političkih stranaka i kandidata. Koalicija pod lupom smatra da kazne trebaju biti povećane kako bi imale veći efekat. Bitno je pomenuti da izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine preciziran je i dio koji se odnosi na takozvanu funkcionersku kampanju, pa je kažnjivo nefer promoviranje zvaničnika koji su i kandidati na izborima, ali je dozvoljeno informisanje o redovnim aktivnostima funkcionera na svim nivoima vlasti bez navođenja njihove kandidature i stranačke pripadnosti. A o ovim i ostalim izbornim nepravilnostima za OBN Info govorila je Ivana Korajlić. Da, pa evo ono na što se Transparency International u prethodnim izbornim ciklusima najviše fokusirao su ove predizborne aktivnosti i zapravo priprema na neki način za osiguranje izborne pobjede, gdje se ne biraju sredstva od direktne zloupotrebe javnih sredstava, prijetnje, pritisci na birače, korištenje javnih funkcija da se izvrši pritisak, da se dobiju glasovi, kupovina glasova na kraju krajeva, što budžetskim sredstvima, što sredstvima političkih stranaka, uslovljavanje zapošljavanja zarada određenog broja glasova, prijetnje i na kraju krajeva naravno ne treba zanemariti ni ono što se dešava u samom izbornom ciklusu, gdje smo u prethodnim izbornim ciklusima vidjeli zaista zabrinjavajući nivo izborne krađe, falsifikovanje volje birača, manipulacije i zloupotrebe procedura, trgovine mjestima u biračkim odborima, političku kontrolu izborne administracije i sl. Sada imamo nove odredbe izbornog zakona koje je nametnuo visoki predstavnik, koje idu u smjeru sprečavanja djelimično ovih svih pojava o kojima sam sada govorila, sa posebnim fokusom na način izbora biračkih odbora i na kraju krajeva pravila ponašanja u predizbornom periodu, ali sve će opet zavisiti od toga kako će se Centralna izborna komisija
postaviti u odnosu na nove odredbe, na koji način će taj sistem funkcionisati u praksi, to ćemo moći vidjeti tek nakon što prođu izbori, koliko su zapravo ove nove odredbe bile adekvatne i koliko će spriječiti sve ono što se pokazalo kao ogroman problem u prethodnom periodu. Velika Britanija u nedjelju je navečer povukla osoblje ambasade u Bejrutu kao i njihove porodice zbog straha od opće eskalacije na Bliskom istoku, piše britanski The Telegraph. Ministarstvo vanjskih poslova Velike Britanije izdalo je saopćenje u kojem tvrde da su duboko zabrinuti zbog vrlo nestabilne sigurnosne situacije, dodajući pri tome da je dodatno vojno osoblje raspoređeno u regiji. Saudijska Arabija pridružila se Francuskoj, Kanadi i Jordanu u pozivu svojim građanima da hitno napuste Libanon. Isto tako, Francuska je također pozvala svoje državljane koji žive u Iranu da privremeno napuste zemlju. Izrael se priprema za veliki napad kao odmazdu za atentat, prvo na zapovjednika Hezbolaha u Bejrutu, a potom i za čelnika Hamasa u Teheranu. Iranski vrhovni vođa izdao je naredbu Iranu da izravno udari na Izrael, koji je najavio da će uzvratiti. A gledajte, šta znači izdati naredbu? Da bi izdali naredbu, vi bi morali biti pripremljeni za vođenje rata. Naredba se ne izdaje na taj način da nekome padne na pamet, ja ću sada početi rat, a vojne informacije nisu izvršile odgovarajuće pripreme, definisale strateške ciljeve, definisale opremu, ljudske definisale ciljeve. Prema tome, to je više za unutrašnju stvar u Iranu. Komplikuje se situacija sa današnjom objavom Izraela da su oni ubili i vojnog vođu Hamasa u Gazi. Tako da generalno nije moguće procijeniti kakvi će efekti budućih koraka Irana prema Izraelu biti. Ono što je neminovno, Iran se postavlja kao zaštitnik Hamasa, ne kao zaštitnik palestinskog naroda. To je ono što je po meni veoma zbunjujuće. Da je zaštitnik palestinskog naroda, onda bi on trebao da vodi računa o sudbini i naroda na zapadnoj obali u Izraelu. Međutim, u izjavama novim izjavama iranskih rukovodioca to se ne spominje. Prema tome ovdje su praktično ne borba za palestinski narod, nego borba za iranski interes i s druge strane borba Izraela za izraelski interes na štetu palestinskog naroda. Američki predsjednik Joe Biden sazvaće sastanak tima za nacionalnu bezbjednost kako bi se razgovaralo o dešavanjima na Bliskom istoku, saopštila je Bijela kuća. U saopštenju se navodi da će Biden također razgovarati sa jordanskim kraljem, objavio je Reuters. Istovremeno, američki državni sekretar Antony Blinken rekao je kolegama iz zemalja članica G7 kako Washington vjeruje da bi napad Irana na Izrael mogao početi u narednih 24 do 48 sati. Pa da budemo iskreni, ja mislim da već i tržišta reaguju u svetu na takvu vest. Imamo pad berzi svuda širom sveta. Pored toga to utiče i na ekonomiju, ali da ne širimo priču. Ono što je bitno za sam region, to je da ukoliko bi došlo do takvog jednog sukoba, što je sve, ja mislim, vrlo realno da će se desiti, tu je sada pitanje kako će se sam sukob voditi. Da li će se voditi direktno na relaciji Iran-Izrael ili na relaciji Iran-proksi Irana u regionu Izrael ili samo jedan od proksija Irana protiv Izraela. To je sad ono što ostaje, da kako će biti ta strategija Irana u celoj ovoj priči. Ali mislim da je to neka nova faza koju su se svi pribojavali sa pravom, jer će ona definitivno sukob koji se momentalno dešava lokalizovan na teritoriji Gaze proširiti se izvan toga, može da se proširi na Liban. Već smo videli da su glavne zemlje poput Sjedinjenih Država, Francuske i Britanije još juče izdale vrlo jasno saopštenje svojim državljanima da se hitno evakuišu i da napuste teritoriju Libana. Tako da mislim da je već uveliko jasno šta se dešava. I ono što je zanimljivo u nekim medijima, sve više ne priča se o raketama Hezbolaha koje padaju na sam
Izrael, već se radi o libanskim raketama, znači vrlo jasno je da tu već će doći do sukoba dve države. Sa jedne strane, sa druge strane imamo Hute koji će, videli smo već i ranije, nastaviti svoj napad. I imamo naravno sa ove druge strane, kako se zove, Iran koji je pokazao da može direktno da gađa određene ciljeve. Sjedinjene Američke Države već šalju svoju flotu, nosače aviona i tu već možemo da očekujemo jednu eskalaciju neposredno pred same izbore u Sjedinjenim Američkim Državama, što za konsekvencu može da ima i sam rezultat na samim izborima, kao što je bilo u vreme predsjednika Cartera i Reagana, kada je došlo do velike krize u Iranu, talačke krize, koja je izrodila to da je predsjednik Reagan sigurno pobedio i došlo je do promjene administracije. Tako da je to nešto što možemo da očekujemo. Stižu nove snimke sa Bliskog istoka. Kasno sinoć izvršen je još jedan napad dronovima na sjevernu Galileju. Čini se da je još jedan od dronova pao na položaj izraelske vojske, a višestruke su žrtve na mjestu događaja. Na društvenim mrežama pojavio se snimak trenutka kada se Iron Dome nije uspio suprotstaviti dronovima i projektil je eksplodirao na tlu. Zapovjednik iranske islamske revolucionarne garde upozorio je u subotu da će militantne skupine u savezu sa Iranom također sudjelovati u odmazdi protiv Izraela. Iranski nedržavni saveznici uključuju Hamas u pojas Gaze, Hute u Jemenu i skupinu Hezbollah u Libanonu. U Iraku i Siriji također postoje skupine odane Iranu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski potvrdio je u nedjelju da je njegova zemlja primila prvu seriju borbenih aviona F-16 tokom ceremonije obilježavanja Dana ratnog zrakoplovstva na nepoznatoj lokaciji. U saopštenju nije precizirano koliko je F-16 isporučeno Ukrajini u prvoj seriji. Ukrajina već mjesecima poziva svoje međunarodne partnere da Kijevu što prije nabave borbene avione i sisteme protivvazdušne odbrane kako bi trupe te zemlje mogle poboljšati svoju sposobnost da odbiju ruske zračne napade. U oktobru 2023. godine Danska je najavila da će zajedno sa Holandijom i SAD-om predvoditi koaliciju međunarodnih zračnih snaga kako bi podržala Ukrajinu u stvaranju kompletnog kapaciteta borbenih aviona F-16. Zelenski je također rekao da je Ukrajina postigla značajan napredak u tranziciji svojih zračnih snaga na zapadni standard borbene avijacije. U Velikoj Britaniji je tokom prošle nedelje došlo do ozbiljnih nemira koji su eskalirali tokom vikenda. Zbog ubistva tri djevojčice u plesnoj školi u Southportu na hiljade ljudi je izašlo na ulice, a protesti su ubrzo postali veoma nasilni. Kako prenose mediji, ovo su ujedno najveći nemiri sa kojima se zemlja suočava u posljednjih nekoliko godina. Do eskalacije sukoba je došlo nakon što su se na društvenim mrežama proširile lažne informacije o tome da je osumnjičeni za ubistvo bio radikalni muslimanski migrant. U neredima je učestvovalo na hiljade demonstranata koji se protive migrantima, prenosi CNN. Premijer Velike Britanije poručio je ekstremnim desničarima da će požaliti zbog svojih postupaka. Obraćajući se naciji u nedjelju nakon haosa širom zemlje, premijer je obećao da će oni koji su umješani u eskalaciju nereda snositi punu zakonsku odgovornost. Za vikend su odigrane 4 utakmice prvog kola Premijer lige Bosne i Hercegovine, a ukupno smo vidjeli 7 golova. U prvom meču je Radnik kao gost savladao Gošk sa minimalnih 1:0. Željezničar je na Grbavici pred 12.000 navijača poražen od Širokog Brijega sa 1:0. Posušje u Tomislavgradu savladalo je Igman sa 1:0. Pogodak je postigao Bruno Jenić, a meč je sa tribina pratilo 1.500 gledalaca. Sarajevo je sinoć bilo bolje od Slobode sa 3:1. Dakle, ukupno je na 4 utakmice palo 7 golova, a zabilježena je posjeta od 22.250 gledalaca. Evo, nakon više od 2 mjeseca pauze nastavljena je Premijer fudbalska liga Bosne i Hercegovine. Vjerujem da se kompletna sportska javnost u Bosni i Hercegovini zaželjala domaćeg fudbala. U ovom prvom kolu odigrane 4 utakmice, postignuto 7 golova, ne toliko dobra efikasnost možda kao što smo mogli očekivati, ali svakako treba reći da je tek prvo kolo i da
klubovi tek pronalaze nekako svoju formu. Mislim kako vrijeme bude odmicalo da će klubovi i igrači naravno igrati sve bolje i bolje. Kada je riječ o VAR tehnologiji, zaista me raduje eto što je konačno i taj sistem došao u Bosnu i Hercegovinu. Mogli smo već u prvom kolu da vidimo i prve reakcije iz VAR sobe. Eto, imao sam priliku da u subotu radim direktan prenos utakmice između Željezničara i Širokog Brijega. Utakmici na kojoj je po prvi put u istoriji u bosansko-hercegovačkom fudbalu primijenjena VAR tehnologija. I ne samo na toj utakmici, evo i vidjeli smo Sarajevo Sloboda, čak tri penala, ali ono što se svakako može zaključiti i što se na koncu ispostavilo jeste da su sva tri bila opravdano dosuđena, a naravno sve to zahvaljujući VAR tehnologiji. Nekako je suđenje bilo rak rana bosansko-hercegovačkog fudbala prethodnih sezona. Već u ovom prvom kolu stiče se utisak da će sve to nekako ići uzlaznom putanjom, što me raduje. Naravno, ne kažem da grešaka neće biti i sa VAR tehnologijom, ali smatram da će biti svedene na minimum i da će konačno suđenje u Bosni i Hercegovini krenuti boljim putem, naravno samom ovom primjenom i ovim uvođenjem VAR tehnologije. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u današnjem izdanju OB Ninfa. Svakako ne propustite naš serijski program. Na rasporedu su serije Zakletva, Bezuslovna ljubav, Tim i Sinke i Amanit. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak dana.